Što se tiče ovog trećeg rebalansa koji smo danas usvojili, on je povećan za 4,62% u odnosu na prethodni budžet, tako da iznosi 2,8 milijardi dinara. Prihodi su uvećani zajedno sa donacijama i transferima za 124 miliona dinara. A što se tiče rashodne strane, tu bih izdvojila neka veća izdvajanja, odnosno dodatne sredstva koje smo ovim rebalansom pokrili. To su pre svega 7 miliona dodatnih sredstava za predstojeće vanredne lokalne izbore koje su planirane za decembar mesec, tako da je neophodno obezbediti sredstva za sprovođenje istih. Takođe, izdvojili smo komunalcu 10 miliona dinara za reprograme po ugovoru koji imamo za dugovanja dozvoljačima apotekarskoj ustanovi, izdvojeno je 6,9 miliona. Nešto što, kažem, uvek opterećuje svaki budžet i evo dodajemo to kroz rebalans, to su ti stalni troškovi, jer su cene struje, komunalija, poštanske usluge, voda i slično povećani tokom ove godine, tako da dodajemo iznos od 3,9 miliona dinara. Čuli ste da smo imali učešće u različitim projektima za koje je neophodno učešće grada. Osnovnom obrazovanju je dodato 11,3 miliona dinara, od toga 9,3 miliona se odnosi na adaptaciju i rekonstrukciju fiskulturne sale u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Dodali smo i srednjem obrazovanju nešto kod kulture za organizaciju nekih projekata koje nisu planirane inicijalnim budžetom na kraju ove godine zbog realizacije istih. Dodajemo i tu sredstva.